Na portalu pijace.com možemo imati uvid u cenu belog sira na pijacama za januar 2022. godine. Cena belog sira na pijacama za mesec januar 2022. godine po gradovima je sljedeći. Beograd 450 dinara po kilogramu, Čačak 450 dinara, Kragujevac od 400 do 450 dinara po kilogramu, Zaječar od 390 do 480 dinara po kilogramu, Novi Sad 500 dinara, Kikinda 800 dinara i Zrenjanin od 600 dinara do 700 dinara po kilogramu. Za detaljnije informacije možete posjetiti dole postavljene linkove.